شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Potpuna i savršena zahvalnost pripada samo Allahu uzvišenom. Najljepši i najpotpuniji salavati i salami neka su Allahom poslaniku i njegovom miljeniku Muhammedu, njegove časnoj porodici, ashabima i svima onima koji ga slijede u dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, najveći uspjeh koji Allahu rob i Allahu robinja u svojem postojanju mogu postići jeste da im se Allah uzvišeni smiluje i uvede ih svojom milošću u džennet, da ih spasi s njegove kazne. فَمَنْ زُحْزِهَا عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاسَ. Kaže uzvišeni stvoritelj, a onaj ko bude udaljen od vatre džehennemske i bude uveden u džennet, e ta je uspio. To je najveći uspjeh. Pored svih blagodati i svih užitaka koje Allah uzvišeni obećao stanovnicima dženneta, jedna ima koja je iznad toga svega. Najveća slast i užitak i najveća radost stanovnika dženneta bit će gledanje u lice njihovog stvoritelja. Kaže uzvišeni stvoritelj, وُجُوهُ يَوْمَ إِذٍ نَادِرَ إِلَى رَبِّهَا نَادِرَ. Toga dana neka će lica biti svijetla, nasmijana, ozarena, u svoga gospodara će gledati. لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا حُسْنَا وَزِيَادَ. A onima koji budu učinili dobra djela, njima pripada dobro od njihovog stvoritelja i još povrh toga dodatak. Ili još povećanje, kažu komentatori haditha, Rasula s.a.v. kažu, to je znači gledanje u lica Allaha uzvišenog za stanovnike dženneta koje je pripremljeno kao najveća blagodat. Tome svjedoči i riječi poslanika s.a.v. koji je zabilježio ima muslim u predaju od Suhejba Rumija, da jedne prilike Allahu poslanik s.a.v. kazao, kada stanovnici dženneta uđu u džennet, tada će im uzvišeni stvoritelj reći, eturidune šejen ezidekum, želite li išta da vam još povećam, da vam još dodam na blagodati koje su vam date. Pa će kazati, gospodaru naš, a zar naša lica nisi učinio bijelim? I zar nas nisi uveo u džennet i spasio od vatre? Pa će nakon toga, kaže Allah uzvišeni, podići hijab ili zastor, pa će gledati, kaže, u njegovo lice i neće im biti dato ništa draže njima od gledanja, kaže, u njegovo lice. Nikakav drugi užitak za njih neće biti potpuniji niti veći od gledanja Allahu lice. Tada je Rasul sam proučio ovaj ajet, lilladine ahsanul husna vazijade, a onima koji čine dobra djela pripada dobro od njihovog stvoritelja i još povećanje u sto. Povećanje u sto. Međutim, draga braćo, postoje kategorije ljudi koje Allah uzvišeni neće na sudnjem danu htjeti pogledati. Kako kažu komentatori Kur'ana, jer se spominje la yanzuru Allahu ilayhim, Allah kaže u njih neće gledati. Kažu neće gledati u njih pogledom sažaljenja, suosjećanja i milosti. Neće gledati. Wala yukallimuhum, i neće sa njima, kaže, razgovarati. Neće sa njima razgovarati razgovorom, kaže, blagim, milostivim. Wala yuzakkihim, i neće ih, kaže, očistiti od, kaže, grijeha i prljavština koja su uradili, znači, u životu na ovom svijetu. Wala hum azabun alim, i njima pripada, znači, bolna patnja. Pa ove vrste ljudi, o njima ćemo večeras govoriti, kakva su to djela, kako bi se toga klonili. Kako se ispominje, znači, u predajama da su pojedini ashabi pitali Rasula sallallahu alejhi ve sellem posebno o dijelima koje uvode u džehennem kako bi se njih klonili, o lošim dijelima kako bi se njih čuvali. Pa prvo od ovih dijela jeste, draga braćo, dijelo koje Allah uzvišeni spominje u kontekstu govora o ehlu kitabijama, znači kršćanima i vremena. U suri Ali Imran, u 77. ajetu, Allah uzvišeni spominje nam jednu njihovu osobinu.
Pa kaže, inna ladina jaštaruna bi ahdi Allahi wa eimanihim thamanan qalila. Zaista oni koji za svoje obaveze date Allahu i za svoje zakletve Allahom kupuju, kaže, ono što malo vrijedi. Prodaju, znači, svoje obaveze Allahu Dželešanu, a to je ono što su preuzeli da će, kada im dođe vjerovjesnik kojeg su nalazili u knjigama koje se date njihovim poslanicima, opis njegov tog vjerovjesnika, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg su poznavali bolje, kako nam Allah kaže u Kur'anu, bolje nego svoju djecu, da će prvo u njega povjerovati, da će ga slijediti, podržavati i pomagati, da mu se neće suprotstaviti, da neće ga u lažu goniti. To je bila njihova obaveza, ono što su obavezali sa Allahu i zato se zakleli. Pa kaže dalje uzvišeni stvoritelj kakva je njihova kazna. Ulaika la halaka lahum fil ahira. Takvi nikakvog udjela na ahiretu neće imati. Jer su oni ovo svoje zakletve i svoje obaveze data Allahu prodali za dunjalučke prolazne vrijednosti ili blagodati, položaj ili novac ili kakve zahvalnosti od strane ljudi. Pa zato na ahiretu znači neće imati ništa kod svog stvoritelja. Wala yukallimu Allahu wala yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wala yuzakkihim. Allah sa njima neće razgovarati. Niti će, kaže, gledati u njih na sudnjem danu, niti će ih očistiti i njima pripada velehum azabun alim, njima pripada bolna patnja. Pa ovi ajeti, znači, došli su u kontekstu govora o ehlu kitabijama, odnose se u prvom redu na njih, a i svakog onog ko opet, znači, zaklinje se Allahom ili obećava, opet koristeći, znači, zakletu Allahom, obavezuje se nečim, a to čini samo da bi, znači, postigao nešto od dunjaluka, kao što su činili ovi ljudi. Nakon ovih ajeta spominje se u ovom kontekstu isto tako zakletve koje ljudi često koriste prilikom kupoprodaje, da bi prodali svoju robu. Pa stoji u predaji od Ebu Hureyre koji zabilježi imam Buhari i Muslim, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem thalathatun la yukallimu Allahu yawm al-qiyamah, sa tri osobe Allah na sudnjem danu neće razgovarati, wala yanzuru ilayhim, neće u njih gledati, wala yuzakkihim, neće ih očistiti. Zatim kaže rajulun halafa ala sil'a, čovjek koji se zakleo za robu, lakad u'tiya biha akthara mimma a'ta, da je, kaže, za tu robu davano više nego što mu je davano, nuđeno, misli se novca. Znači, čovjek se zakleo da mu drugi ljudi nude za tu robu koju prodaje, da mu nude puno više novca nego što mu u stvarnosti nude, da bi obmanuo svoga mušteriju. Bahuva kaže, a u tome laže, znači. Sad ti spominje drugog, kaže i čovjek koji se zakleo lažnom zakletom, i to nakon ikindijskog namaza, lijahta biha mala ređuni muslim, da bi time, kaže, na nepravedan ili zao način, kaže, pribavio sebi imetak drugog muslimana. Kažu, islamski učenjaci, ovdje spominju taj ikindija, budući da, kažu, ovo vrijeme je posebno važno. Allah uzvišeni na mnogo mjesta pohvaljuje i poslanik se pohvaljuje ovo vrijeme, jer se otprilike ljudska djela završavaju iza ikindije. Pa bi, kaže, prve generacije muslimana, i ako bi se za nešto moralo zaklinjati se nakon ikindije, jer se tada otprilike naša djela, znači, uzdižu Allahu. Meleki se smiju na, znači, ikindijskom sabahskom namazu. A neki opet kažu, znači, da je to otprilike ovdje spominuto ikindijsko vrijeme, a da, znači, općenito misli se na bilo koje vrijeme. Znači, pa ovdje rasu sam spominje na dvije kategorije ljudi koji, znači, lažno se zaklinju Allahom, najvećom zakletvom, da bi sebi pribavili kakvu dunjaličku korist. Jedan da bi prodao robu, a drugi da bi nepravedno drugog muslimana uzeo ono što njemu ne pripada, ono što njemu ne pripada. Pa ovakve osobe svakako na sudnjem danu, znači, Allah uzvišeni neće svojom milošću obasuti, niti će sa njima razgovarati, niti će ih, znači, očistiti griha i njima pripada bolna patnja. Dalje, spominje se, drag braćo, još jedna kategorija ljudi, a to je vladar, kaže, koji se od svojih podanika, odnosno od onih koji su pod njegovom vlašću, nad kojima je on nadređen da bi dao njihova prava i da bi poboljšao njihovo stanje na ovome svijetu, da bi posticao na dobro i dao im ono što Allah uzvišeni naređuje mu da im da od njihovih prava koji se od njih zaklonu. Doslovno, kaže, stavi izme sebe i njih prepreku, pa ne mogu do njega doći. Pa kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem u predaju od Ebu Merijama el-Ezdija, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem,
Men velije min umuri muslimina šeja, ako bude, kaže, zadužen i na sebe preuzeo obavezu da se brine o nekim stvarima drugih muslimana, odnosno da upravlja njihovim stvarima, da ih predvodi. Fehteđe bedune halletihim, pa se kaže, od njih zakloni ili stavi između sebe i njihove, kaže, njihovog siromaštva zastor. Znači, ne vidi taj zastor. I kaže, ispred sebe i njihove potreba stavi zastor. Ispred sebe i njihove, kaže, također bijede i oskudice stavi zastor. Kaže dalje Rasul sallallahu alejhi ve sellem, fehteđebe Allahu an hađetihi jevmel kijame. Allah će se, kaže, od njega na sudnjem danu zakloniti. Pa spominje, kaže, naspram njegovih oskudice, naspram njegovog siromaštva, naspram njegove bijede, na sudnjem danu kad će mu biti najpotrebnija Allahova pomoć i Allahova ljubav i njegova milost. Pa ovdje se spominje, draga braćo, čovjek, znači, koji je na sebe preuzeo obavezu da upravlja drugim ljudima, muslimanima, da ih rukovodi njima, da ih predvodi u politici ili u kakvoj vlasti, međutim, on za njihove potrebe ne zna, nego misli da je ta vlast samo da je, znači, to kakav prestiž ili kakva blagodat Božja data samo njemu, da on u njoj uživa, a da s drugi ljude ne mari. Takvo me Rasul sallallahu alejhi ve sellem u drugoj predaji prijeti, pa kaže, doista će, kaže, neki ljudi poželjeti ili zažaliti na sudnjem danu da nisu od bilo kakve vlasti, kaže, uzeli išta i da su Bogdom, kaže, pali sa zvijezde danice. Da su oduzgo, znači, daleko pali, i da im ništa nije dato, znači, od bilo kakvih ovlasti da upravlja drugim muslimanima. Znači, to će na sudnjem danu za njih biti, znači, kajanje. Također, rekao je Rasul sallallahu alejhi ve sellem u predaji koju bilježi Imam Ahmed u svom musnedu, nema, kaže, nijednog čovjeka koji bude nadređen desetorici muslimana, pa još povrh toga više, znači, ili većem broju od toga, znači, bude mu data vlast da njima, da njima upravlja. A da neće na sudnjem danu doći, a da su mu ruke, kaže, svezane za njegov vrat. Pa će ga, kaže, osloboditi njegovo dobročinstvo, ako bude dobročinite prema njima. A, kaže, vezivat će ga i držati okovanim i svezanim, kaže, njegovi grijesi. Njegovi grijesi koje prema njima, znači, činio. Kaže, početak vlasti je prijekor. A sredina, znači, upravljena drugima, kaže, je nedana ili kajanje. A završetak njih jeste, kaže, poniženje na sudnjem danu. Svakako, draga braćo, ne odnose na čovjeka koji je, ako mu je povjerio nešto o stvari muslimana, koji to s pravom, znači, izvršava i boji se Allaha, to samo u pogledu toga. Znači, nije zabranjeno da musliman, znači, bude u vlasti, da mu bude data vlast nad nečim, da upravlja nečim. Međutim, on se u pogledu toga mora bojati Allaha, džellešanu, izvršavati svoje obaveze. Jer sam Allah uzviše spominje nam, znači, u suri Yusuf spominje nam slučaj njegovog prometnog poslanika Jusufa alejhiselama, kada se sam ponudio vladaru tadašnjem Egipta da ga stavi, znači, da bude upravitelj skladišta, znači, ili robni rezervi tadašnjem Egiptu. Obrazloživši to kada je rekao, znači, inni hafizun emin, ja sam doista, kaže, čuvaran, onaj koji zna čuvati, znači, ne rasipam i povjerljiv sam. Pa se sam, znači, Jusuf alejhiselam nametnu tom vladaru, znajući da je, znači, i povjerljiv, da neće pronevjeriti, isto tako da zna racionalno raspolagati, znači, imovinom. Pa ne smijete da muslima upravlja, međutim, ako se boje lašanu. Dalje, Allah uzvišen također, dakle, braćo, prijeti vatrom džehennemskom. Onome kome bude povjerena vlast upravljena muslimanima, a to ne izvršava pravo svoje prema njima. Ejuma ra'in gašara i jetehu fahuva finna. Koji god, kaže ovdje doslovno pastira, misli se na kakvog vladara ili onoga kome je data vlast muslimanima, bude ih varao, kaže, ili svoje podanika varao, on će sigurno biti u vatri. Također, Allah uzvišeni će, kaže, naspram njega zatvoriti vrata svoje milosti na sudnjem danu kad mu bude to najpotrebnije. Spomni se također da neće sa njima, kaže, ući u džennet ako bude zakidao njihova prava. I da neće nikako ući u džennet. Nema ni jedno, kaže, roba muslimana kome je Allah uzvišeni dao ili, kažu, dao mu ovlasti da se brine o njegovim podanicima, o Allahovim, znači, robovima, a da umre, a da na sudnjem danu, kaže, neće biti mu zabranjen ulazak u džennet ako je, kaže, varao, znači, svoje podanike. Pa se ovo, draga braćo, treba čuvati. Ovog se treba čuvati da čovjek ne bude na sudnjem danu nesretnik.
Nadalje, spominje se od ovih dijela, braćo, osoba koje neće Allah gledati na sudnjem danu, također, kažu, starac koji je nemoralan. Spominje se u rivajetu također starica nemoralna. Jel? Znači, odnos se na oba pola. U predaju Ebu Hurajre stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, a ovo bilježi ima Muslim, thalathatun la yukallimu Allahu yawm al-qiyamah, sa tri osobe neće razgovarati Allah na sudnjem danu. Wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Niti će u njih gledati, niti će, kaže, očistiti od grijeha i njima pripada bolna patnja. Pa je spomenuo, kaže, o šejhun zanin, ili starac, kaže, koji je nemoralan. U drugoj predaji stoji u šejmitun zanin. Znači, oranuo starac koji je, znači, nemoralan. Nemoralan. Kaže se za ovu osobu, draga braćo, da neće ući u džennet. Jel? U predaju od Selmana al-Farisa stoji da je, kaže, jedne prilike poslanik sada rekao, tri osobe neće nikad ući u džennet, pa je između ostalih spomenuo šejhun zani, zani. Starac, kaže, koji je, znači, nemoralan. Kažu islamski učenjaci zbog čega, znači, spominje se ovdje posebno starac, mada je, znači, zinaluk ili nemora zabranjena i mladima i starima. Spominje zbog toga što je kod njega, kažu, pozivači ili strasti koji čovjeka navode inače ka nemoralu ga zovu, kod njega su manje izražene nego kod mlađih ljudi. Pa to njemu ne priliči. Mada je to ružno djelo kad to uradi mlad čovjek i zato znamo da je u našoj vjeri propisana najstrožija, jedna od najstrožijih kazni. Kako Allah uzviše spomnio suri Nur, azanijetu vazani fajlidu kulle vahidi minhuma mijeta dželda. Nemoralnog čovjeka i nemoralnu ženu, svako od njih kaže udarite po stotinu udaraca, znači bićem ili štapom, jel? Propisa, znači, jedna od najtežih kazni. Ovo je u slučaju ako su to, znači, bili djevojka i mladić koji nisu, znači, prije toga imali brak ili nisu u braku. A za znači, oženjenog judatog, oženjenog muškarca i judatog ženu, znači, propisa još teža kazna od toga, a to je kamenovanje do smrti. Svakako, ovo je, znači, kazna koja je propisana za to djelo koja govori o ružnoći i odvratnosti tog čina. Pa je zato Allah uzvišeni koji inače, arhamur rahimin, od milostivi i najmilostivi propisao ovakvu strašnu kaznu za one koji ovako ružno djelo čini. Također, na ahiretu za takve osobe propisana je kazna. Džehennemska kazna, kako se navodi u više predaja od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da su mu pokazane, znači, stanovnici džehennema i određeni stanja njihova, pa između ostalog prenosi se u predaji od Ebu Umame, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispričao kako je jedne prilike melek Džibril i još sa njim drugi melek poveli su ga jedne noći, pa su mu rekli da sa njima ide, da ga prate, kaže, zatim smo, kaže, nastavili putovanje, thumman talakna, fa ida ana bi qaumin ashaddu shay'in infitahan wa antaluhu rihan. Pa smo, kaže, došli do jednog naroda koji su toliko bili napuhani, što se najgore, najviše čovjek može biti napuhan ili može biti naduhan, natečen, i kaže, najružnije smrada, najodvratnijeg smrada. Kaže, ke enne rihuhum el marahid, kodaj, kaže, njihov taj smrad koji dolazi iz veca, ekrevakumullah. Pa sam upitao, men haula, a ko su, kaže, ovi ljudi, pa je rečeno, haulaj, zanune vazavani, ovo su, kaže, nemoralne žene i nemoralne muškarci. U drugoj predaji stoji da će biti u nečemu što je slično peći. Znači, u peći i da će biti nagi, kaže nam, znači, u džehennemskoj vatri zbog ovog grijeha. Pa, ova svakako, draga braćo, znači, kazna ukazuje na odvratnost ovog djela, a pogotovo ako to dolazi, znači, od starog čovjeka ili stare žene, kako stoji isto u rivajetu, da i takva osoba, znači, na sudnjem danu neće biti, Allah uzviše se neće smilovati, neće, znači, pogledati svoju milošću. Također spominje se, vladar kaže koji je lažac. Jel? U istom ovom hadisu stoji da je rekao, znači, od Ebu Hurajre, da neće Allah gledati nakon, znači, ovog nemoralnog starca, kaže, u emelikun el kedha, vladar ili onaj koji je na vlasti, a u to još laže. Laž je također, da ga vraća, jedna odvratna i ružna osobina. Koliko ona ružna, najbolje nam kazuje to, draga braća, što čovjek, kako spominje se u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegov se iman podiže od njega, dok čovjek laže. Jel? Kad čovjek, znači, laže, od njega se njegov iman podigne, uzdigne, kao da, znači, više nije vjernik. Pa je, također spominje se da je poslanik sa jedne prilike upitan, kaže, može li vjernik ukrasti? Pa je rekao, može. Može li učiniti nemoral? Kaže, može. A može li slagat? Kaže, ne može. Vjernik kao da ne može slagati. U hadisu također, Rasul sam upozorava, pa kaže, o ijakum vel kedib, i čuvajte se laži. Pa innel kedibe
يؤدي إلى الفجور يا دويستا كاجي لاج ودي وغريشن والفجور يؤدي إلى إلى النار أكاجي غريشن ودي u vatru džehennemsku. Zatim kaže, neprestano će čovjek, neće prestati lagati dok kod Allaha ne bude upisan kao lažac. Kao lažac. Pa se čuvajte laži. Kažu zbog čega je ovdje spomenut vladar koji laže i onaj koji je na vlasti, posebno zato što kaže i njemu isto tako ne priliči ili ne dolikuje da laže. Zato što se on prvo svojih podanika ne boji. Oni mu ne mogu umanjiti njegov položaj, pa mu, znači, nema potrebe, znači, da laže. Kad ljudi lažu da bi se sačuvali od kakvog prijekora ili da bi sačuvali svoj položaj ili da bi sačuvali određene svoje privilegije. Međutim, on zatim nema nikakve potrebe. Ali iz svoje pokvarnosti oni laži. Islamski učenjaci govore, draga braćo, o najvećoj i najgoroj vrsti laži. Spominje se od Muhammeda ibn Kaba el-Kurazi da je rekao najveća laž jeste, kaže, laž koji izrekne kakav vladar ili kakav sudac. A to je da izrekne laž, kaže, na Allaha ili razna lažna na njegovog poslanika. Tako što će zabranjivati ono što Allah dozvolio ili, kaže, ohalaljivati ono što Allah uzviše zabranio. Kako kaže uzviše stvrte, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ A ima li većeg zulumčara od onoga koje na Allaha iznosi laži? اَوْ كَذَبَ بِآيَاتِ ili onoga, kaže, ko poriče njegove ajete. Znači, onaj ko iznosi laž na Allaha, zašto svakako to je najveći lažac i to je jedan od najvećih grija. Također spominje se, znači, u ovom istom hadisu od Ebu Hureyre i treća kategorija ljudi, a to je, kažu, siromah koji je ohol. Siromah koji se oholi. Ja. Oholost, draga braćo, je zabranjena osobina bilo kojem čovjeku, i bogatom i siromašom, i onom koji ima malo ili puno. Jer je Rasul sallallahu alejhi ve sellem kazao da Allah uzvišeni zabranio džennet onom koji ima u svom srcu i koliko tri mnogosti. Kaže su hadisu da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem la yadkhulu džennete men kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Neće ući u džennet onaj, kaže, u kućijem srcu bude bilo i koliko trun oholosti. Allah mu ne da, znači, ući u džennet. Kaže se dalje u hadisu Rasul sallallahu alejhi ve sellem nema nijednog čovjeka yata'adhama fi nafsi, koji se umisli u samome sebi, znači bude umišen, misli da je bolji od drugih, veći od drugih, wa ihtala fi mashyatihi, i bude, kaže, usiljeno hodao, nadmeno hodao, pun sebe, illa laki Allah ta'ala wa huwa alayhi gadban, a da neće na sudnjem danu susret svog stvoritelja, Allaha uzvišenog, Allah će na njega zbog toga biti ljut. Znači, ako bude se umislio da je bolji od drugih, uzoholio i bude još, znači, u svom hodu bude nadmen, Allah će na njega biti ljutit na sudnji dana kada ga susretne. Također spominje se, draga braćo, la yadkhulu nara ahadun fi qalbi mithqala dharratin min iman. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće, kaže, u vatru džehennemsku ući niko onaj ko bude, kaže, u svome srcu imao koliko, kaže, mravčić mal, najmanji mravčić, znači, kažu, to su mali mravi, jel, ili mladunčad mrava, imana u svom srcu, ko bude imao, neće ući u vatru džennetsku. Zatim kaže, a neće ući u džennet onaj ko bude u svome, kaže, srcu imao, kaže, habbete hardel min kibrija. Isto tako, kaže, koliko zrno gorušice od oholosti. Ja. A na sudnjem danu, jahšuru mutakebbiruna jeumel kijameti enfale dhur. Na sudnjem danu, kaže, bit će oholnici proživljeni poput, kaže, sićušnih mrava. Ovako stoji u ovoj predaji, poput sićušnih mrava, fi suveri riđal, u likovima ljudi. Jakšahumu dhul min kulli mekan. Sa svih strana prekrivaće ih, kaže, poniženje. Jusakuna ila siđni fi džehennem tu sema bules. Biće, kaže, odvučeni u zatvor džehennemski koji se naziva bules, a bit će pojenje u njemu, kažu, vodom koja dolazi, znači, ili otpadnim vodama koje dolazi, znači, od griješnika, stanovnika vatre, znači od njihove krvi, gnoja, znoja, suza i ostaloga. Pa se kaže, min usareti ehli nar tinat al habal. Znači od ovih prljavštine, od toga će biti, znači, pojeni u džehennemskoj vatri. Oni koji su oholi. Dalje, draga braćo, od ovih osoba koje Allah uzvišeni na sudnjem danu neće pogledati, jeste onaj ko uskraćuje putniku, namjerniku, kaže, blagodat vode. Blagodat vode. U predaji od Ebu Hureyre također stoji da je rekao Rasul sallam da Allah uzviše neće gledati na sudnjem danu i neće ga očistiti, neće sa njim razgovarati, kaže, čovjeka, valadžu mena fadle maj.
An ibn Sabil. I kaže, čovjeka koji bude uskraćivao višak vode ili blagodat vode od putnika namjernika. Pa ćemo Allah uzvišen sudnje da nam reći, el jeume neuke fadli, e danas ću ja tebi uskratiti svoje blagodati. Kema menate fadle ma lem ta'amel jedak, kao što se ti od Allahu znači stvorenja, Allahu stvorenja uskratio blagodat onoga što nisu tvoje ruke uradile. Jer čovjek nije taj koji proizvodi vodu, niti koji je donosi, nego je Allah uzvišen i svoju milošću spušta kao svoju milost, znači svim stanovnicima zemlje ili iz zemlje izvodi da bi se ljudi i životi njom koristile. Pa Allah uzviše će njemu znači na sudnjem danu uskratiti ovu svoju blagodat. Na sudnjem danu kada bude znači za njom najpotrebniji. S druge strane, draga braćo, darivanje i iskazivanje samilosti prema drugim ljudima je svakako jedna od najljepših osobina koja treba da krasi vjernika. Kaže uzviše poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innama yarhamullahu min ibadi ar-ruhama." Allah uzviše će smilovati svojim među svojim robovima onima koji su bili milostivi. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Onima koji su milostivi smilovaće se Allah milostivi. Ne treba čovjek da zaboravi, draga braćo, da u svakom živom biću prema kojem pokaže dobročinstvo musliman imaće za to nagradu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kebidil harati al-ajr." U svakom vreloj, kaže, džigari doslovno, ima, kaže, ima nagrada. Znači, u svakom živom biću prema kome pokažeš dobročinstvo, suosjećanje i lijepu pažnju, Allah će ti dati za to nagradu. Pa se spominje slučaj kod imama Buharije, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Gufira li imraatin mumisa." Allah je, kaže, oprostio ženi koja je bila bludnica, prostitutka, nemoralna. "Marrat bi kelbin ala ra'si raka jelhef." Prošla je, kaže, pored psa koji je bio na ulazu u bunar, ili na, znači, na bunaru, kaže, gdje je dahtao, znači, pas ono, obično, kada je žedan, stalno, jel, plazi svoj jezik i dahće. "Kada jak tuluho ataš," skoro da ga, kaže, da ga je žeđ ubila, pa je, kaže, skinula svoju cipelu, hufe, znači, imala obuću nekakvu, ali nije vjerovatno bila papuča, nego obuća u kojoj se može nasuti voda. Kaže, pa je svezala sa svojim, kaže, himarom. Himar je, znači, marama koju nose žene. Svezala to, kaže, fenezat lehu minal ma. Zatim u to zakačila vode, znači, u tu svoju cipelu i iznijela mu vodu. Fegufire leha bi dhalik. Pa joj, kaže, Allah zbog toga oprostio. Predaj kod imama Buhari, drago braće. Allah je zbog toga ovoj ženi, znači, bludnici, oprostio grijehe njene zbog, znači, toga što je napojila psa. Pa šta misliš, drago brate, za, kakva je nagrada za ono ko napoji insana ili ga nahrani ili od njega kakvu znači dunjalučku nevolju otkloni. Zato je Resul sam je kazao hajrun nasi enfa'uhum lin nas. Najbolji su ljudi oni koji najviše koriste drugim ljudima. Ahabu en nasi ila Allahi enfa'uhum. Najdraži ljudi Allahu su oni koji su najviše korisni drugim ljudima, koji najviše znači koriste drugim ljudima. Dalje, draga braćo, od ovih dijela nesretnika koji neće na sudnjem danu znači biti obuhvaćen Allahom milošću, neće Allah uvesti u džennet, neće u njih pogledati, neće sa njim razgovarati, jeste i onaj ko iskazuje neposlušnost prema svojim roditeljima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaju od Abdullah ibn Amra: "Thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm al-qiyamah." Tri osobe su u koje Allah neće gledati na sudnjem danu. "Al-aqun li validayhi." Neposlušan, kaže, svojim roditeljima. Ja. Ovo otuda, draga braća, zato što ni u jednoj drugoj vjeri ne postoji ovakva tretman i ovakav položaj koji je dat roditeljima kao što je to u našoj vjeri islamu. Jer Allah uzvišeni pravo roditelja stavi odmah do svoga prava kada je rekao وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا يَهُ وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Tvoj gospodar zapovijeda, naređuje, stavlja vam u strogu dužnost i obavezu da obožavate samo njega, da sve vrste ibadeta od namaza, posta, zekata, sežde, dove, zavjeta, zakletve, iskazujete samo njemu i njemu samo ispoljavate. A onda nakon toga da svojim roditeljima svojim, znači da svojim roditeljima dobro čisto činite. Pa je zbog toga, draga braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike rekao je: "Ela u nebiukum bi ekberil kebair." Hoćete da vas obavijestimo o najvećem velikom grijehu. Hoćete da vas obavijestimo o najvećem velikom grijehu. Pa je onda spomenuo, kaže, išraku billah. Da čovjek učini širk Allahu. Pa je zatim spomenuo nakon toga vau kuku validein. I kaže neposlušnost roditeljima. Također spominje se da je to znači Allah uzviše zabranio. Inna Allahe ta'ala harrama alaikum ukukul ummahat. Allah vam je zabranio neposlušnost vašim majkama.
Allahova srdžba u srdžbi roditelja. Wa sahatullahi fi sahati al-walidayn, bi sahati al-walid. Srdžba Allahova u srdžbi roditelja. Čak se spominje, draga braćo, prokletstvo, da je proklet onaj ko, kažu, ko svoje roditelje, znači, kaže, psuje svoje roditelje, vrijeđa i uznemirava. Mel unun nan sebe aba, mel unun nan sebe umme. Proklet je, kaže, onaj ko psuje svoga oca i onaj ko psuje svoju majku, jel? Ovako stoji. Znači, u mnogim predajama koji s nama poznate, dakle, braćo, međutim, ovdje posebno spomenuto ovo djelo neposlušnosti roditeljima ili da čovjek iskazuje prema njima, znači, inat neposlušnost, da ne iskazuje poštovanje, da ne čini ono što Allah uzviš naredi, da to je dobročinstvo. Nakon ovog djela, u istom predaju, znači, od Abdullaha ibn Amra stoji ovdje da je također poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači, Allah na sudnjem danu neće gledati, kaže, u osobu koja je el mutarađile. Misli se ovdje, da vraća na osobu, kaže, ženu koja sliči muškarcu. Misli se žena koja se ponaša kao muškarac. S tim da se spominje, znači, također u predajama i muškarac koji sliči ženi. Pa se odnosi na oba spola, znači, kao što je ovo prethodno što spomenuli, znači, i žena neposlušna svojim roditeljima, znači, isto tako, znači, ne misli se ovdje samo muškarci, nego općenito su ajeti, osim ako, znači, nešto, i hadifi, propisi, osim ako, znači, postoji argument da je to nekako kao propis vezan samo za jedan spol, muškarca ili ženu. Pa ovdje se ovo odnosi na oba spola, jer je Allah uzvišeno to zabranio. U predaju Ibn Abasa stoji, lana Rasulullah s.a.v. mutašabihina min ar-rijali bin nisa, prokleo je Allah uzvišeni i kaže, ili ovdje kaže Ibn Abbas, prokleo je poslanik s.a.v. kaže, one muškarce koji liče ženama, ili ponašaju se kao žene, oponašaju njihova svojstva. Vole mutašabihati min ar-nisa i bil-rijali, i kaže, one žene koje oponašaju muškarce. Također, prijeti se njima u predaju Amara ibn Jasira da je rekao Rasulullah s.a.v. Thalathatun la yadkhuluna al-jannah. Tri osobe neće nikad ući u džennet, pa je spomenuo među njima, kaže, wa rajulatu minan nisa, i žena, kaže, koja oponaša muškarca. Žena koja oponaša muškarca. Spominje se da su prokleti. Lana Allahu mutashabbihati minan nisa. Bir rijal i obrnuto. Kaže, Allah je prokleo one žene koje oponašaju muškarce i obrnuto muškarce koje oponašaju žene. Također, odriče poslanik sa njima pripadnost islamu, pa kaže, lejsa minna, nije od nas. Znači, nije od našega puta, od pravca islama, nije od onoga ko slijedi sunnet poslanika sa osam, niti sunnet prijašnji Boži poslanika. Lejsa minna men tešabbeha bir rijali minan nisa. Nije od nas onaj ko ponaša muškarce od žena, niti kaže men tešabbeha bir rijali minan nisa, niti muškarac koji ponaša, znači, žene. Onome što je svojstveno njima. Znači, ono što je svojstveno njima, što može druge osobe, ne treba plaho tu filozofira zbuniti da o kome se spolu radi. Da li ista frizura, da nosi, znači, ona frizuru muškarca ili da se ponaša kao on, znači, u govoru svom, u hodu, u načinu odjevanja i tako dalje, ili obrnuta da muškarac isto to radi. Znači, ono što je svojstveno ženama, znači, svakako, znači, ove osobe, draga braćo, su pod velikom prijetnjom, pa se ovih dijela svakako treba čuvati i upozoravati one koji se na to ne. Treća kategorija koja je spomenuta u ovom predaju, znači, Abdullah ibn Amra, jeste ed-dayuth, a to je, kažu, čovjek koji kod sebe nema ljubomore. Kažu islamski učenjaci, to je čovjek, kaže, koji se ne brine o svojoj porodici. Da li to bilo, znači, njegove kćeri, supruga, sestre, majka i bilo šta, znači, ko nema ljubomore i toleriše da se u porodici njegovoj čini nemoral. Ili djela koja vode ka nemoralu. Znači, da se čini nemoral ili djela koja vode ka nemoralu. Pa se spominje također u predaji da je rekao Rasulullah, talathatun la yadkhuluna al-jannah abada. Tri, kaže, osobe neće ući u džennet nikada. Mudminul hamr, onaj čovjek, kaže, koji stalno pije alkohol, notorni alkoholičar. Wal aqli walidayhi, i čovjek, kaže, koji je neposlušan svojim roditeljima. Wa dayuthun alladhi yukirru fi ahlihi khubuth, i kaže, dayus koji potvrđuje da se u njegovoj, znači, ili dopušta sa njegovoj porodici, kaže, čini hubus, znači, misli se ovdje na zinaluk. Predaje zabilježi Imam Ahmed, onaj vjerodostojno, jel? Pa ovo, draga braćo, djelo također je vrlo ružno i ogavno i njega se treba čuvati, jer, kaže Ibn Kajim, primjer, kaže, ljubomore u srcu je primjer, poput primjera, kaže, snage, koja, ili imuniteta, koja, kaže, od srca i od čitavog tijela odbija bolest. A kad ode ta snaga, znači imunitet, kaže, onda u tom se srcu nastani, u tom tijelu nastali se bolest, kaže, pa čovjek više nema čime da se odbrani od toga, jel? Pa njegovo srce umire. A to je, kaže, propast. A to je propast.
I ova predaja, ove predaje od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ibn Kajim, ukazuju na to da je znači osnova naše vjere ili temelj naše vjere ljubomora. Da čovjek ima kod sebe ljubomoru. Ljubomoru spram znači Allahovih granica i Allahovih propisa i da je znači ljubomorno čuva, a da ne može znači ponašati se kao drugi. Dalje od ovih djela vraća jeste i kaže čini je djela naroda Lutovog. Djela naroda Lutovog. Jer ovaj narod je bio poznat po znači izopačenosti, moralnoj izopačenosti. Pa su sa strašću, kako spominje Allah uzvišeni, prilazili, znači, muškarcu prilazi sa strašću, prilazi muškarcima. I obrnuto, znači, žene ženama, pa čak od njih nisu, znači, bile rahatne životinje. Znači, i njih su, znači, zlostavljali u tom svom poganluku i izopačenosti moralno. U predaju Ibn Abasa stoji da je rekao, Rasul Salem, la yanzuru Allahu ta'ala ila ređulin eta ređulen. Neće Allah gledat na sunnjem danu u čovjeka koji bude prilazio drugom čovjeku, misli sa strašću. Evo i mra'atin fi dubur, ili kaže, ko bude prilazio ženi, znači, u, znači, ovdje spominje se doslovno, znači, u dubur, a to je, znači, mjesto koje nije mjesto poroda, nego mjesto, znači, obavljanja fiziološke velike nužde, jel, fiziološke potrebe velike nužde. Pa ovakve osobe, znači, zbog ogavnosti njihovog dijela, Allah uzvišeni u njih neće gledati na sudu danu svoju milošću. Spominje se da je rekao također poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji od Džabira, koji zabilježio imam Ahmed, da je ono što se najviše strahuje za svoj ummet, kaže amela kaumi lut, od djela, kaže, naroda Lutovog. Od djela naroda Lutovog. Spominje se da su takve osobe proklete. U predaju Ibn Basa stoji lana Allahu men amela kaumi lut. Allah je prokleo ono ko čini takvo djelo. A čak za ovo ružno i ogavno djelo propisane, znači, i svakako, znači, u prvo vrijeme islama bila, znači, i određena sankcija. Međutim, islamski učenjaci spominju, znači, ovdje različit tretman, znači, osobe koja takvo djelo čini. Hanefije su ovdje najblaže, jel? Pa oni kažu, nema nikakvog hada, znači, stroge propisane kazne za to djelo, osim, kaže, ta'zir. A ta'zir je da, znači, može biti do najviše 100 udaraca, ili 80, znači, kako je povećano u vremenu halife Omera, znači, do 40 udaraca može biti kaznena takva osoba koja čini to djelo. Međutim, kod Malikija kažu se da je zato, znači, kazna isto ko za zinaluk, ređim, znači, ako se radi o oženjenom muškarcu i udatoj ženi, znači, kamenuju se do smrti, a kaže da ovako se sa njima postupi, znači, bez obzira, znači, bili udati ili oženi, i mlad ili star. A kod Šafija kažu da isto tako, znači, kazna kao za zinaluk, kao za zinaluk sa ovom, znači, razlikom, da se, znači, Allah ne bi zna da se, znači, radi kao kod kazne za zinaluk, znači, da se rastavlja između, da li su bili udati, odnosno oženjeni, udati i oženjeni. Ovako, znači, bilo tretman taj njihov, znači, u prvo vrijeme Islama, i ovo opet govori, kako reći, o ružnoći i ogavnosti ovog djela i kako je to, znači, svakako, jel, vrlo i zapačeno i ružno, jel. Znamo da danas, otprilike pretpostavlja se da na svijetu bolio, da je do sad umrlo preko 30 miliona ljudi od, znači, od bolesti ove AIDS-a ili SIDA, jel, za koju opet kažu, pouzdano se zna da najveći uzročnici ove bolesti jesu upravo, znači, nemoral koji ljudi čini. A pogotovo, znači, ova izopačenost, znači, kada muškarci žive sa drugim muškarcima u vezama, znači, koje svakako, znači, prema svim učenjama svih religija su zabranjene. Jedan moj profesor, da ga Allah uzvišeni poživi, doktor Šefik Kudić, ovako bi neka znao se našao, pa bi kazao, pa o ljudi, kaže, pa nije Allah stvorio Adama i Stevu, nego Adama i Evu. Doćete pameti. I zadnje djelo, draga braća, koje ću ovdje spomenuti, jeste osobe, znači, koje isto tako, znači, u svom bračnom životu upražnjavaju, znači, ono što Allah uzvišeni nije dozvolio. Nema puno zabrana u intim odnosima između muškarca i žene. Nema puno zabrana, međutim, oni, znači, ono što je vrlo ružno i nedolično radi. Pa se spominju predaj Rasula sa da je rekao la yanzuru Allahu ta'ala ila ređulin eta ređulin evo ima etan fi dubur. Allah neće gledati u čovjeka koji bude prišao drugom čovjeku sa strašću i u čovjeka koji prilazi svoje supruzi, znači, u mjesto obavljanja velike nužde. Ekremakumullah. Kažu, draga braćo, zbog toga što znamo da je zabranjeno muslimanima i muslimanka da žive bračnim životom, da upražnjavaju, znači,
intimne bračne odnose u stanju kada je jedan, znači supruga kada je u stanju mjesečnog ciklusa i postporođajnog ciklusa, znači stanju hajza i nifasa. A to je prolazan period kada znači smatra se nečistom i za ibadet, pa se i u kuranskom ajetu spominje da su, znači ashabi su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome, a on je nije im odgovarao dok Allah uzvišeni nije objavio ajete svoje. Yes elunake anil mahid, pitajte kaže o mjesečnom ciklusu. Reci im Muhammeda, kaže kul huwa adha fa tazilun nisa fil mahid. To je, kaže, neprijatnost, reci Muhammede, pa se, kaže, klonite žena, misli se, klonite se intimno odnose sa njima u tom stanju. Vola takrebu hunne hataj athurn, nemojte im se približavati, opet, znači, intimno odnosom sve dok ne postanu čiste. Fa idata tahrne, fa etu hunne min hajfe amarakumullah, a kad postanu čiste, onda im prilazite kako vam je Allah naredio. Inna Allahe yuhibbu tawabine wa yuhibbu mutatahirin. Allah zaista voli one koji se mnogo kaju u njemu, vraćaju se nakon učinjenih grijeha i oni koji se mnogo čisti. Pa Allah uzviše zabranje, draga braćo, ovaj prolazni period da se, znači, zbog ove, znači, nečistoće, znači, zabranje se da se u tom periodu, znači, koji prolazi, traje kratko, da se intimni odnosi u takvom stanju obavljaju. A šta mislimo o stanju kojim, draga braćo, znači, neprestano je to stanje nečistoće. Neprestano stanje nečistoće, znači, nešto što apsolutno, znači, nije čisto, niti razum ljudski može to dok učiti i tako nešto, znači, odobriti. Ibn Kajim spominje, znači, posljedice ovog djela. Prije svega, da već spominje se da je takva osoba proklita. Men unu men eta imraete fi duburja. Kaže, proklita je osoba, kaže, koja prilazi ženi u njenu, znači, njeno mjesto, znači, obavljaju velike nužde. Jel? Spominje se također da je to haram. I tjan misa i fi advari hin er haram. Haram je prilaziti ženama, znači u mjesto obavljaju velike nužde. Također spominje se, draga braćo, osim što Allah neće takve osobe gledati, spominje se da takva osoba je zanijekala, kažu, ono s čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ono s čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Stoji u predaji da rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: Men eta hajdan au imra'atan fi duburiha. Kaže onaj ko priđe ženi koja je znači u mjesečnom ciklusu ili kaže u mjesto koje nije mjesto njenog porada. Evo kahinan fakat kefara bima anzala unzila na Muhammed. Ili kaže, kod ode brata, vraća ligataru, ta je, kaže, zanijeka ono s čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte kako je to krupno i ružno djelo. Pa Ibn Kajim spominje neke mudrosti zbog čega Allah uzvišeno ovo zabranio. Prije svega kaže, ovo nijedan od vjerovjesnika nije dozvolio. Znači, nego svi su, znači, narod svoj od toga odvraćali i zato Allah uzvišeno je uništio, znači, uništio Lutov narod zbog ovakve ogavnosti i drugih djela koje se činu. Također kaže Ibn Kajim za ovo djelo, kaže, ovo djelo u sebi nosi, znači, mnoge izopačenosti. Zatim, mogućnost, kaže, zaraze. Također, kažu, spominje ovdje Ibn Kajim, spominje se, kaže, to djelo ne priliči čovjeku koji ima, znači, zdrav razum. Spominje Ibn Kajim, znači, neka obrazloženja u svom vrijednom djelu Zadul Ma'ad. Njegov sažetak imam i preveden. Znači, pa svakako, draga braćo, treba se toga čuvati. Ovdje ćemo, draga braćo, stati, znači, završiti, moliti Allah uzvišenog da nas sačuva od ovih dijela, a da nam ne uskrati svoju milost na sudnjem danu i da nas, znači, svakako počasti najvećim užitkom koji će biti darovan na stanovnicima dženeta, to je gledanje njegovu plementu lice. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira.